Fabrika Feman iz Jagodine, koja se bavi proizvodnjom elektromaterijala, opreme, rasvete, mernih ormana i alata, 30. godišnjicu postojanja dočekuje sa 15.000 metara kvadratnih poslovnog prostora, 300 zaposlenih i asortimanom koji čini oko 2.000 proizvoda. Ova firma, prema rečima direktora Miodraga Nikolića, izvozi oko 70% proizvoda i od trenutka svog osnivanja do danas nije koristila nikakve kredite ni lokalne, odnosno državne subvencije. Jedna firma koja je, nažalost, jedina ostala u Pomoravlju, koja dan danas sprema radnicima, ima svoju sopstvenu kuhinju, sprema topli obrok i plata još nikada nije zakasnila. To je uspeh Femana, da smo preživjeli hiperinflaciju, ono, bilijarde, milijarde, ono to vremena, sećaju se vaši gledalci, a drugi deo je, ono čime se ja divim, je da embargo, da nismo mogli da uvozimo sirovine, nismo mogli da izvozimo ništa i taj period smo preživjeli, za toga bombardovanje i evo danas smo jedna firma koja zaista 30 godina postoji. Svečanosti organizovanoj povodom tri decenije postojanja Femana prisustvovali su brojni prijatelji i poslovni saradnici ove jagodinske fabrike. Među njima je bio i Aleksandar Čepurin, ambasador Ruske federacije u Beogradu. Ja želim da čestitam 30. godišnjicu i kompaniji njegovom osnivaču. Ja mislim da u mnogome ova kompanija jeste ugledan uzorak za druge kompanije u Srbiji što se tiče poslovanja i saradnje sa Rusijom. I naravno mi ćemo razvijati korak po korak našu saradnju sa Srbijom i bit će napredak. Feman za naredni period ima ambiciozne planove. Privodi se kraju adaptacija novog poslovnog prostora u kome će uskoro početi izrada solarnih kolektora, odnosno fotonaponskih ćelija. Feman će tako postati prva fabrika u jugoistočnoj Evropi koja se bavi njihovom proizvodnjom.